Bosna i Hercegovina, Srbija, Hrvatska područja su u kojima ljudi najviše umiru od kardiovaskularnih bolesti u Evropi. Kako bi se toj poražavajućoj statistici stalo u kraj, neophodno je da se više radi na preventivnim aktivnostima u praksi, smatraju u Dobojskom domu zdravlja u kojem je prije nepune 2 godine otvoren HISPA centar. Svakom pacijentu poklanjamo preko potrebno vreme, mi svakom pacijentu lekove, preporuke za fizičku aktivnost i preporuku za ishranu, za dijetu. Profesor dr. Nebojša Tasić, pomoćnik direktora Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje Beograd, kaže da je HISPA centar sigurna kuća u kojem je odnos ljekara i pacijenta na jednom posebnom nivou. Radi se po posebnom programu koji se ne sastoji samo od lijekova, već i dobre dijagnostike, fizičke aktivnosti, ishrane, zapravo svih onih komponenti koje će spriječiti kardiovaskularno oboljenje. Mi na neki način, posle jednog vrlo detaljnog pregleda i razgovora s pacijentom, vidimo šta je to najvažnije kod tog pacijenta, što s jedne strane treba popraviti, s druge strane očuvati, pre svega pravcu očuvanja zdravlja, i kreiramo njegov lični program. Taj program naravno se sastoji iz nefarmakoloških mera, kao što su dijeta. Osim što je potrebno podići svijest pacijenta o očuvanju njegovog zdravlja na veći nivo, neophodno je edukovati i medicinsko osoblje koje radi u takvim centrima. Medicinari u Dobojskom domu zdravlja od otvaranja HISPA centra u Doboju prisustvuju predavanjima, a nedavno im je predstavljeno i kako 24 sata pratiti krvni pritisak. Od 18. do 20. maja u Trebinju bit će održan prvi HISPA kongres u Bosni i Hercegovini, na kojem će svjetski stručnjaci iz kardiovaskularne oblasti prenijeti svoja znanja domaćim medicinarima.